Tokom celog dana Balkanskom ulicom u centru grada širio se miris pečene paprike, jer je Dimitrovgrad po sedmi put bio domaćin najvećeg gastronomskog karavana u Srbiji. U takmičenju u pripremanju ajvara Izađi mi na teglu učestvuje 10 ekipa. Među njima je i četvoročlana ekipa Uvek zajedno, koja je po prvi put na ovoj manifestaciji. Koce Marinkov i Verica Manojlov kažu da će napraviti najbolji ajvar. Naše društvo. Druženje. Dobro. I u čemu je tajna vašeg recepta za najukusniji ajvar? To kapiten može da kaže. Mi smo zaduženi za pečenje. Ekipa Uvek zajedno, imali nekog simbola u nazivu? Ima, jer se non stop družimo, sve smo zajedno. Bilo gde da je, mi smo zajedno. Zato smo i ovde da se družimo i da pravimo ajvar. Kako ide danas posao? Super, super. Evo, pečemo, sad ćemo da ljuštimo i da napravimo najbolji ajvar. I nešto samo da nam otkrijete oko tog recepta? Ne možemo da vam otkrijemo ništa. To ćete da probate, kad bude gotovo, onda ćete da probate da vidite. Ostale su tajne, ne smemo sve da kažemo. Ekipa gimnazije učestvuje po drugi put u takmičenju, a Sneža Tošev Milanov kaže da profesorima u ovom poslu pomaže i direktor i učenici. Ove godine smo se malo više organizovali, malo više članova ekipa, u ekipe. Mogu da kažem da je ceo kolektiv uz nas, direktor je bio ovde. Ovde je profesorka fizike, profesorka engleskog, bugarskog, hemije, šef knjigovodstva, psiholog, imamo i člana školskog odbora. Ovo je stvarno ekipa koja želi svojim učenicima da prenese i ovakav vid praktičnog znanja, da se vrate tradiciji, da ipak nauče i nešto od van nastavnih aktivnosti. Mi očekujemo lepo druženje, da nam se sada uskoro pridruže i učenici da nam pomognu malo. Naravno, voleli bismo da dobijemo neku od nagrada, ali ipak to nam nije primarno. Među učesnicima je i prošlogodišnji pobednik takmičenja u Dimitrovgradu, ekipa Dragovita u Teglici, a Ivana Kostov kaže da je recept za najukusniji ajvar njegova priprema s ljubavlju. Šta očekujete ovog puta? Pa sada smo da se družimo, pošto ipak je velika odgovornost i teško je da se zadrži titula. A šta je presudno za ukusan i najbolji ajvar? Od čega najviše to zavisi? Pa prvo treba imati dosta ljubavi prema tome što radimo, kao i u svakom poslu. Tako da to je nešto najpresudnije. Ekipa se zove Dragovita u Teglici, po mom selu. Znači da ajvar će biti baš kao Dragovita, zlatna. Takmičenje u pripremanju ajvara Izađi mi na teglu održava se u okviru obeležavanja Dana opštine. Reč je o republičkoj akciji, kaže Vasil Andrejev, direktor turističke organizacije, koja je organizator pratećih aktivnosti povodom praznika. I ove godine, standardno, već sedma godina kako organizujemo republičku akciju u pripremi ajvara Izađi mi na teglu. Mi smo čak na ovoj manifestaciji pobedili i na republičkom u Beogradu, bili smo i nosili smo titulu najboljeg pripremljenog ajvara u celoj Srbiji. Negde oko 40 ili 50 opština učestvuje u celoj ovoj akciji i ove godine će se final održati takođe u Beogradu u oktobru mesecu. Mi imamo sa njima super saradnju, ovde će se danas takmičiti 10 ekipa i u 18 časova ćemo proglasiti pobednika u najbolje pripremljenom ajvaru sa svojim tajnim receptom ovde u Dimitrovgradu, koji će naravno imati priliku da se predstavi ne samo sebe i opštinu Dimitrovgrad na republičkoj smatraju u Beogradu. Tri najbolje takmičarske ekipe dobijaju i vredne nagrade. Prva nagrada je Smederevac, čuveni šporet na drva na kome se najbolje priprema ajvar na tradicionalan način. Druga je mini Smederevac, a treća plasirana ekipa dobija paket Dijamant proizvoda. Pobednici kvalifikacionih takmičenja u gradovima širom Srbije učestvovaće 7. oktobra na finalnom takmičenju u Beogradu, kada će biti proglašen kralj ili kraljica ajvara 10. sezone ovog čuvenog karavana. Manifestacija se realizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, lokalnih samouprava, gradova učesnika, kao i brojnih sponzora.
Pored toga što se u centralnom delu Balkanske ulice danas pripremao ajvar, na tezgama u glavnoj ulici bilo je i mnoštvo drugih caribrodskih specijaliteta, proizvoda domaće radinosti i ostale robe. Reč je o tradicionalnoj manifestaciji Ulica starih zanata, koja se nastavlja od juče, a u kojoj učestvuje 20 učesnika. To su poljoprivredna gazdinstva, to su preduzetnici koji se bave nekim starim zanatom ili nekim starim proizvodima, gde će se predstaviti što našim ljudima ovde u Dimitrovgradu, što turistima sa strane i naravno i prodati nešto i zaraditi, tako i osmišljeno. I isto ta ulica starih zanata traje jedno 8 godina, već tradicionalno i standardno, povodom proslave dana opštine. Naravno, turistička organizacija uvek tu da promoviše stare zanate, da promoviše ljudi koji se bave poljoprivredom i tom vrstom prerađevina, voća i povrća i prodajom. Tako da, nadam se da samo zajedničkim snagama možemo poslati još bolju sliku iz Dimitrovgrada i naravno promovisati turizam opštine na najbolji način. Ovim manifestacijama završava ovogodišnje obeležavanje praznika opštine.